أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Neka je hvala uzvišenom Allahu koji je svjetlom svoje knjige osvjetlio naše boravište na ovom svijetu, koji je s njom uputio srca pa ih učinio spokojnim i smirenim u dušama iskrenih i čestih vjernika, koji nas je okupio u ovom barek mjesecu da mu se zahvaljujemo što nas je uputio u islam i ukazao nam njegove blagodati. Neka je najbolji salavat selam na onoga koji je poslat kao milost svim svjetovima, čije su riječi i djela naš uzor na ovoj prolaznosti. Assalamu alaikum, poštovani slušaoci i gledaoci televizije Neon. Nalazimo se u blagoslovljenom mjesecu, mjesecu Ramazanu. U ovom mjesecu je počela objava Kur'ana, posljednje Božje objave, koja je putokaz za sve buduće naraštaje. Postoji islamska dužnost koja je propisana u medinskom periodu poslaničke misije Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. U mekanskom periodu akcent je bio stavljen na izgradnju imanske osnove osobe. Kada se u čovjeku učvrsti iman, odnosno vjera, tek je onda moguće govoriti o dužnostima praktične prirode. Post je propisan kada su muslimani predstavljali zajednicu u pravom smislu riječi. On je postao sredstvo za ljudsku komunikaciju sa Allahom. On je pored toga i važan regulator međuljudskih odnosa. Za vrijeme Ramazana nestaje zatignuti odnosa među ljudima, a nastaje pomirenje. O postu uzvišnji Allah Dželšanu govori u suri Bekare od 183. ajeta do 187. Govorimo o tim ajetima uz kraći komentar. Prvi ajet, odnosno 183. ajet, ili ajet na osnovu kojeg je post naređen, jeste Estaizu billah, ja eyuha alladhina amanu kutiba alaykum usiyamu kema kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. O vjernici, propisuje vam se post kao što je propisan i onima prije vas da biste se grijeha klonili. Allah Dželšanu započinje ovaj ajet pozivom: o vjernici, o vi koji vjerujete, koji potvrđujete svoju vjeru i smatrate sebe vjernicima. Ovakav poziv Allah Dželšanu koristi onda kada želi važno propisati ili ukazati vjernicima. Allah uzvišeni ovo kaže naređujući ovom ummetu post koji predstavlja sustezanje od hrane, pića i intimnog odnosa s iskrenim nijetom u ime uzvišenog Allaha. Budući da sadrži čišćenje i zaštitu duše od loših primjesa i ružnih navika, Allah Dželšanu na taj način preferira duhovnu dimenziju posta prije one tjelesne. Post je bio propisan i prijašnjim narodima kojima su dolazili poslanici alihim selam, tako da je bilo očekivano da bude propisan i ummetu Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. U početku islama post je bio po 3 dana u svakom mjesecu, da bi se to potom derogiralo i zamijenilo postom mjeseca Ramazana. Od Muaza ibn Džebela, zatim od ibn Mesuda i nekih drugih navodi se, ovaj post je bio šarijatski određen još od vremena Nuha alejselama, sve dok to Allah nije dokinuo i zamijenio ga postom mjeseca Ramazana. Krajni cilj posta, kao što se navodi u ovom kuranskom ajetu, jeste da vjernici povećaju svoju bogobojaznost, odnosno takvaluk. Takvaluk učinjenjaci definišu da je to stanje kada čovjek vodi računa o svojim postupcima, izvršavajući naređeno, a kloneći se onoga što je zabranjeno. Ovo bi praktično značilo sljedeće. Čovjek postojeći, odnosno sustezajući se od onoga što mu je inače dozvoljeno van vremena posta, a to je jelo, piće, intiman odnos, uči se da obuzdaje i kontroliše svoje tjelesne nagone i prohtjeve, kao i sam jezik, odnosno govor, samokontroli. Njegov razum treba da bude taj koji će kontrolisati njegove strasti i požude, a ne da one budu prepuštene stihiji bez ikakve kontrole, jer time poprima obilježje životinje,
a poznato je da one egzistiraju na osnovu svojih nagona i ono po čemu se odlikujemo na njima jeste upravo taj razum. Islam kroz većinu propisa upravo želi čovjeku njegovom razumu da da uzvišeno i plemenito mjesto i da ga sačuva od srozavanja na nivou životinja, a nekada ispod tog nivoa, kao što se navodi u nekim kuranskim ajetima. Drugi ajet, odnosno 184. kaže Allah dželešanu: "Es-seydu billah ayyamen ma'dudat, faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra, wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, faman tatawwa khayran fa huwa khayrun lahu, wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun." Određen broj dana, a onome od vas koji je bolestan ili na putu bude isti broj drugih dana. Onima koji ga teško podnose, otkup je da siromaha nahrane. Ako drage volje da, više za njega je bolje, a neka znate, bolje vam je da postite. Ejjamen ma'dudat, odnosno određen broj dana, na ovaj način Allah dželešanuhu ograničava post na određen broj dana, a ne da se posti svaki dan u toku godine. Nakon što Allah dželešanuhu ukazuje na to da je to određen broj dana, odnosno da je to mjesec dana, propisuje olakšicu onima koji su bolesni i koji su na putu, odnosno musafirima. Musafir se smatra osoba koja planira putovati od svog mjesta boravišta više od 80 km. Uz bolesne i musafire dodaju se na osnovu hadisa i trudnice i dojilje koje bi mogle svojim postom ugroziti svoje dijete. Kroz ovo izuzeće Allah dželešanu iskazuje princip olakšice, kao u mnogim drugim propisima, jer Allah dželešanu ne opterećuje čovjeka više od njegovih mogućnosti, kao što se kaže u Kur'anu: "La yukellifullahu nefsen illa vus'aha." S tim što spomenete osobe trebaju da napuste te dane kada budu bili u mogućnosti. Dalje, Allah dželešanu propisuje onima starim, iznemoglim, koji se ne nadaju ozdravljenju, koji teško podnose post, a imaju sredstva, da za svaki propušteni dan daju fidju. Odnosno, fidja je da se nahrani jedan siroma jednodnevnom hranom, odnosno dva obroka, ili parama u visini cijene ta dva obroka. A ako neko da više, to je svakako bolje. Ovdje jedna napomena, učenjaci kažu da će trudnica i dojilja kojoj se desilo da zbog trudnoće i dojenja nije imala mogućnosti da nadoknadi post do sljedećeg Ramazana dati fidju za prošli Ramazan. Ako se desi, a može se desiti da se tako ponovi 2-3 puta uzastopce, ona će za propušteni Ramazane samo će dati fidju za svaki propušteni dan nahraniti jednog siromaha, ako je u mogućnosti. Kroz ovaj propis se proteže briga o siromasima, odnosno rješava se socijalni status društva. I ovo je vrlo česta situacija u mnogim propisima gdje je potrebna nadoknada za njihovo izostavljanje. Uglavnom se spominje nahraniti ili obući siromahe. Na kraju ovog ajeta Allah dželešanuhu ipak ukazuje da je bolje bolesnim musafirima da poste, ističući tim korist posta, pa i u takvoj situaciji u kakvoj su oni. Treći ajet, odnosno 185. ajet, Allah dželešanuhu kaže: "Estaizu billah, šehru Ramadan alladhi unzile fihi l-Kur'anu hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." U mjesecu Ramazanu počelo je objavljivanje Kur'ana, koji je putokaz ljudima i jasan dokaz pravog puta i razlikovanja dobra od zla. Uzvišeni Allah ističe mjesec Ramazana, mjesec posta ispred drugih mjeseci, time što ga je odabrao za objavu časnog Kur'ana. To je i pohvala Kur'ana koji je Allah dželešanuhu objavio kao uput srcima svojih robova koji ga vjeruju, prihvaćaju i slijede. U hadisu se navodi da je to mjesec u kojem su Allahove knjige objavljivane poslanicima. Imam Ahmed prenosi od Vajla ibn Eska
radijallahu anhu da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Suhufi, odnosno spisi Ibrahimovi, objavljen su prve noći mjeseca Ramazana. Tevrat je objavljen šeste noći mjeseca Ramazana, Inđil 13. noći mjeseca Ramazana. Kada govorimo o Kur'anu, ovom prilikom želim vam prenijeti riječ poznatog savremenog komentatora Kur'ana, Sejida Kutba. On podstava da Kur'an svoje blago poklanja onome komu pristupi sa osjećajem saznavanja koji podsjeće praktično djelovanje. Kur'an nije objavljen da bude knjiga izvor intelektualnog živanja, književnosti i umjetnosti, kazivanja istorijskih događaja, premda se sve to nalazi u njegovim časnim ajetima, već je objavljen da bude način i program života, kao što se upravo veli u maloprije spomenutom kuranskom ajetu. Kur'an je putokaz ljudima i jasan dokaz pravog puta i razlikovanja dobra od zla. Prve generacije su tako shvatale Kur'an i živjele po njemu. Međutim, kasnije generacije su mu, nažalost, uglavnom prilazile gotov samo radi intelektualnog, spoznajnog i duhovnog uživanja. Otuda i anomalije u kasnim generacijama od osjećaja da se Kur'an objavljuje drugome, a ne lično njemu, preko uživanja u milozvučnom učenju Kur'ana, pa sve do skoro totalnog svođenja kur'anskih ajeta na učenje mrtvima. Tako je Kur'an našim nemarom od žive pokretačke snage u našem životu postalo mrtvo slovo i mrtva knjiga. Ja ću ovdje isto tako dodati, otuda je i Ramazan divna prilika da analiziramo naš odnos prema Kur'anu. Svakako da će promjenom našeg odnosa prema njemu doći do preobražaja unutar nas sami. Dalje u ovom kuranskom ajetu Allah šanu kaže: Femen šehde minkumu šehre fal jasum, pa ko od vas bude kod kuće, neka ga posti. Ovo je potvrda obaveze za onoga ko bude svjedok početka ovog mjeseca, to jest ko bude kod kuće na početku mjeseca Ramazana i bude zdrav, da mu je obaveza da ga posti. Nakon što je završio s postom, uzvišeni Allah ponovno ukazuje na olakšicu za bolesnika i putnika, koji može da ne posti pod uvjetom da to nadoknadi, pa kaže: وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا اَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ فَعِدَّةُ مِنْ اَيَّامٍ اُحَرٍ. Ako bolestan bude ili se na putu zadesi, neka isti broj dana naposti. Prilikom nadoknađivanja posta koji je s razlogom izostavljen, nije obavezno da se to čini dan za danom u slijedu, nego koliko hoće osoba može rastaviti dane, a koliko hoće može ih nadoknaditi u slijedu. Dalje Allah šanu kaže: Yuridu Allah bikum ul-yusra, wala yuridu bikum ul-usr. Allah hoće da vam olakša, a ne da poteškoće imate. To jest, uz obavezu onome koji je kod kuće, on je dao olakšicu da se ne posti u slučaju bolesti ili ako je na putu, i to kao vid olakšanja i milosti prema takvim osobama. Imam Ahmed prenosi od Amira ibn Urvata da su neki ljudi došli da pitaju Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa su mu kazali: imamo poteškoće u tome i tome. A on je odgovorio: Allahova vjera je doista lahka. To je ponovio 3 puta. A u drugom hadisu koji prenosi Enes ibn Malik stoji da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Jesiru vela tu asiru, beširu vela tu nefiru. Olakšavajte, a ne otežavajte, obradujte, a ne rastjerujte. Ovaj hadis bilježi i Buharija i Muslim. Dalje Allah šanu kaže: Voli tukminu idete, da određeni broj dana ispunite. To jest, nakon spominjanja olakšice zbog kojih ne morate postiti, naredio vam je da to nadoknadite kada budete bili u mogućnosti i da upotpunite određen broj dana ovog mjeseca. Dalje Allah šanu kaže u ovom 185. ajetu: Valitu gebirullaha ala ma hadakum wa alakum tashkurun, da veličate Allaha zbog upute koju vam je dao, te da zahvalni budete. To jest da Allaha spominjete po isteku vašeg ibadeta. Ovo se, učenjaci kažu, odnosi na 6 tekbira na ramazanskom bajramu. 186. ajet kaže uzvišen Allah dželešanuhu: وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِي فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. A kada te robovi moji za mene upitaju, ja sam sigurno blizu,
Odazivam se molbi molitelja kada me zamoli, zato neka se i oni na moj poziv odazovu, neka vjeruju u mene kako bi bili na pravom putu. Ibn Abi Hatim navodi hadis da je jedan beduin pitao Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem: O Allahu poslaniče, je li naš gospodar blizu, pa da ga šapatom prizivamo, ili je daleko, pa da ga glasno zovemo? Na to je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem ušutio, a Allah je potom objavio ovaj kuranski ajet: A kada te moji robovi upitaju za mene, ja sam blizu, odazivam se na molbu molitelja kada me zove. Ovaj ajet uzvišenog koji podsjeće na dovu i koji se nalazi između ajeta koji govore o postu, upućuju na potrebu dove našto u mjesecu Ramazanu, a na osnovu mnogobrojnih predaja to je najbolje činiti pred sami iftar. Kao što su predaje, imam Ebu Dauda Tajalisi bilježio od Abdullaha ibn Amra radijallahu anhuma da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Prilikom iftara postaču se dova uslišava. A u drugoj predaji od Ebu Hurere radijallahu anhum kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: Trojici se dova ne odbija, pravednom vođi, odnosno imamu, postaču dok ne iftari i dova mazluma. Sljedeći kuranski ajet, odnosno 187. kaže Allah džšanu stajidu billah: Uhila lekum lejlata sijami rrefathu ila nisaikum, hunna libasu lekum wa entum libasu lahun, alima Allahu ennekum kuntum tahtanuna enfusekum fataba alaikum wa afa ankum. Dozvoljavam se da u noćima posta imate odnos sa ženama vašim, one su odjeća vaša, a vi ste odjeća njihova. Allah zna da sami sebe varate, pa je prihvatio pokajanje vaše i oprostio vam. Zato se sada sastajte s njima i žudite za onim što vam je Allah odredio. Ovo je olakšica muslimanima od uzvišenog Allaha dželšanu, te ukidanje onoga što je bilo prije, kada je bilo dozvoljeno da čovjek nakon što iftari, jede, pije i sastaje se sa ženom do jacije ili dok ne zaspi, a nakon što zaspi ili klanja jaciju, bilo je zabranjeno da jede, pije ili se sastaje sa ženom do sljedeće noći, što je predstavljalo veliku poteškoću. Tako da su ashabi došli Allahovom poslaniku i iznijeli ovaj problem, tako da Allah džšanuhu objavljuje ovaj kuranski ajet gdje dokida tu prijašnju odredbu. Dalje kaže Allah džšanuhu u ovom ajetu: Hunna libasu lekum antum libasu lehun, one su odjeća vaša i vi ste odjeća njihova. U vezi s tim Abdullah ibn Abbas radijallahu anhuma i drugi komentatori tumače: One su smiraj vaš i vi ste smiraj njihov. Dalje Allah džšanuhu kaže: Sejdu billah wa kulu vešrebu hata je tebejjene lekum ul hajutu l abjadu min al hajuti l esvedi min al feđr. Jedite i pijte sve dok budete mogli razlikovati bijelu nit od crne niti zore. To jest dok se jasno ne razlikuje svjetlo od zore od tame noći i nestane zabune u vezi s tim. Imam Buharija prenosi od Adija ibn Hatima radijallahu anhu da je upitao Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem: O Allahu poslaniče, šta znači raskovati bijelu nit od crne niti? Jesu li to dvije niti? Misleći da treba gledati u dva konca, bijeli i crni, kada bude mogao raskovati, odnosno vidjeti bijeli konac, da prekine sa jelom pićem. Tada mu je Allahu poslanik rekao: Ti to usko gledaš, ako gledaš dva konca. A zatim je rekao: Ne, nego je to crnina noći i bijelina dana. U dozvoli uzvišenog Allaha džšanu da se jede do pred zoru, jeste dokaz da je lijepo se huriti prije zore, jer je to olakšica koja je Allahu draga. Na to i sunet posjeće, kako se navodi u hadisu koji prenosi Enes radijallahu anhu, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Sehurite, jer u sehuru je beričet. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nazvao ga je blagoslovljenim ručkom. Dalje Allah džšanuhu kaže: Thumma atimu siyame ila lejl, a potom do noći postite. To je postite do iftara, odnosno poslije zalaska sunca, kako stoji u hadisu od Omera
radi Allahu anhu da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: kada nastupi noć i prestane dan, tada postači iftare. Dalje Allah šanu kaže: wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, sa ženama ne općite dok ste u itikafu u džamijama. To znači ne približavajte im se dokle god ste u itikafu u džamijama, osim ako je radi potrebe da donese hranu ili slično. Tom prilikom on ne može poljubiti svoju suprugu, niti je zagladiti, niti bilo šta činiti što je suprotno itikafu. Naime, oni koji su bili u itikafu običavali su izlaziti iz džamije i sastajati se sa svojim suprugama ukoliko su to željeli, dok nije objavljen ovaj ajet kojim je to zabranjeno i u toku dana i u noći sve dok traje sam itikaf. Spominjanje itikafa nakon posta podstiče i ukazuje na itikaf u toku posta, odnosno krajem mjeseca Ramazana, kao što se vidi iz suneta Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je bivao u itikafu 10 posljednjih dana Ramazana sve do svoje smrti, nakon čega su u itikaf išle njegove supruge. Itikaf je da se osoba osami zadnjih 10 dana mjeseca Ramazana i da boravi u džamiji radi činjenja ibadeta uzvišenom Allahu džashanu. Tada kaže Allah džashanu: tilke hududullahi fala taqrabuha, to su Allahove granice i nemojte im se približavati. To jest ovo što smo objasnili, što smo naredili u vezi s postom i njegovim propisima, što smo dozvolili i zabranili, zatim spomenute olakšice i odredbe, to su Allahove granice koje je on donio i sam objasnio. Stoga im se ne približujte, ne prekoračujte ih i ne prelazite. I na kraju uzvišen Allah džašanu kaže: kedalike yubayyinullahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun, tako Allah objašnjava ljudima svoja znamenja da bi bili bogobojazni. Kao što je objasnio post, propise o postu, šerijatske odredbe i detalje u vezi s tim, tako on uzvišeni objašnjava i druge propise putem svoje objave i preko svog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kako bi spoznali put upute i način približavanja svome gospodaru. Ovo su bili ajeti sure Bekare od 183. do 187. ajeta koji govori o propisima posta. Molim Allah džašanu da nam olakša post, da puno dobrih dijela učinimo u mjesecu Ramazanu, da bolji muslimani budemo i da popravimo naše međuljudske odnose. Amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.